Poštovani gledalci, pratite pregled vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Uz počasnu paljbu i intoniranje himni dveju zemalja ispred Palate Srbija počeo je zvanični deo posete kazahstanskog predsjednika. Srbija je naš veliki partner u Evropi, blizak prijatelj, poručio je Nursultan Nazarbajev. Potpisano je 5 međunarodnih sporazuma, a predsjednik Nikolić je u zajedničkom obraćanju medijima rekao da očekuje da će potpisani sporazumi snažno unaprediti sve ukupne odnose Srbije i Kazahstana. Srbija je važan i perspektivan partner Kazahstana, dodao je Nazarbajev. Najmanje 38 osoba je poginulo u snažnom zemljotresu koji je u ranim jutarnjim satima pogodio centralnu Italiju i delimično uništio najmanje 3 sela, dok je na desetine ljudi povređeno, zatrpano ruševinama ili se vode kao nestali. Bilans žrtava će verovatno rasti pošto su operacije pretrage i spasavanja još u toku u više malih gradova i sela u tom planinskom području. Među do sada pronađenim žrtvama zemljotresa nema srpskih državljana, rekla je Tanjugu konzul ambasade Srbije u Italiji Ljiljana Zarubica. Režim saobraćaja će sutra biti izmenjen zbog redovnog održavanja autoputa na deonici u smeru Novi Banovci i Stara Pazova u levoj kolovoznoj traci od 7 do 17 časova. Radovi će se izvoditi u preticajnoj saobraćajnoj traci, dok će vozna i zaustavna saobraćajna traka biti slobodne za saobraćaj. Na obilaznici oko Beograda na mostu između petlji Surčin i Ostružnica danas su počeli radovi koji će trajati do 29. augusta u ponoć, najavili su u Putevima Srbije. A sutra u Novoj Pazovi od 8:30 do 11:00 zbog elektromontažnih radova biće isključen deo ulice Njegoševe od ulice Svetozara Markovića do Njegoševe broj 103 neparna strana. Također u Novoj Pazovi od 11:30 do 13:30 bez struje će ostati ulica Mladena Stojanovića od ulice Gavrila Principa do Hilandarske. I u nastupajućoj školskoj godini opština Stara Pazova će sa 42 miliona i 200 hiljada dinara budžetskih sredstava učestvovati u troškovima prevoza đaka i studenata. Ovo pravo mogu ostvariti redovni učenici i studenti koji imaju prebivalište, odnosno boravište na teritoriji opštine Stara Pazova i koji pohađaju srednju školu ili fakultet čiji je osnivač Republika Srbija, autonomna pokrajina Vojvodina ili jedinica lokalne samouprave. Rekao je za radioteleviziju Stara Pazova Željko Šolaja, načelnik odeljenja za društvene delatnosti, kulturu i informisanje. Potrebno je da đaci, odnosno studenti u šalter salu opštine ili mesnu kancelariju donesu potvrdu o prebivalištu, potvrdu o upisanoj školi ili fakultetu i kopiju indeksa. Na osnovu tih dokumenata biće im overen karton koji mogu da kupe za 50 dinara na šalterima autobuske stanice Lasta Srem, a na osnovu koga mogu da kupe znatno jeftiniju markicu za prevoz. Javni konkurs je otvoren do 31. oktobra i objavljen je na zvaničnoj internet stranici opštine Stara Pazova. Nakon Novog Sada i Apatina i u Staroj Pazovi je danas otvorena izložba fotografija Oluja, zločin koji traje, koje svedoče egzodu Srba tokom vojno-policijske akcije Oluja 4. i 5. augusta 1995. godine. Autori fotografija su najeminentniji srpski fotoreporteri Tomislav Peternek, Ranko Ćuković i Jaroslav Pap, Željko Sinobad, Martin Candir, Sloboda Nikolić i Zoran Jovanović, kao i Darko Dozet, osnivač i predsjednik fotoasocijacije Vojvodine koja je i nosilac izložbe. Otvaranju izložbe prisustvovao i Veselin Šljivančanin, visoki oficir Jugoslovenske narodne armije i vojske Jugoslavije, Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, kao i veliki broj građana i predstavnika lokalne samouprave. Podršku otvaranju izložbe u Staroj Pazovi dala je opština Stara Pazova i Centar za kulturu. Postavka izložbe će se na Staropazovačkom trgu nalaziti do petka 26. augusta, a nakon toga će biti premeštena u susednu opštinu Inđija. Danas je počeo četvrti Max Sport Cup, turnir u fudbalu za dečake uzrasta od 7 do 15 godina. Na turniru učestvuje preko 150 ekipa iz 12 država. Turnir traje do nedelje 28. augusta i planirano je da bude odigrano 585 utakmica. Turnir se održava u Sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije, a jedan od pokrovitelja je i opština Stara Pazova. Vreme sutra pretežno sunčano i umereno toplo, povremeno uz umerenu oblačnost. Duvaće slab do umeren vetar severnih pravaca. Maksimalna dnevna temperatura 30 stepeni. To bi bilo sve u ovom pregledu vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.